Gospodin M, čiji ste iskaz upravo čuli, boluje od Alzheimerove demencije, koja je najčešća demencija, podmukla, progresivna, koja postupno uništava mozak, a time i spoznajne funkcije, emocije, svakodnevno funkcioniranje osobe. Kako propada mozak, tako nestaje osoba. Bolest započinje s teškoćama pamćenja, ali završava potpunim gubitkom identiteta. Alzheimerova bolest postavlja pred nas važno pitanje gdje je smješten naš um, naša svijest, naš identitet. Ovim pitanjima, te u širem smislu odnosom između uma, mozga i ponašanja, bavi se jedna od neuroznanstvenih disciplina, biološka psihologija ili behavioralna neuroznanost. Koristeći se spoznajama proizašlima iz drugih srodnih neuroznanstvenih disciplina, primarno tu mislimo na neuroanatomiju, neurofiziologiju, neurobiologiju, neurologiju i druge, nastoji odgovoriti na ova važna pitanja.